Pozorište na Terazijama osnovano je 23. decembra 1949. godine kao humorističko pozorište, a svoj današnji prepoznatljiv naziv dobija 70. godina. Prvih 20 godina postojanja repertoar su činile operete i komedije, a 60. godina počinju da se izvode prvi licencirani mjuzik. Nakon brojnih lutanja i repertoarskog i prostornog, pozorište na Terazijama je uspelo da stekne svoj identitet i postane ustanova sa velikim potencijalima i umetničkim dostignućima. Neki to vole Vruće, Cigani leto u nebo, Producenti, Fantom iz opere, Zona Zakirova, Mamma Mia, samo su neki od naslova koje boje istoriju ovog teatra. 2005. godine je kompletno rekonstruisana zgrada pozorišta na Terazijama i u tom trenutku se ona smatrala u tehničkom i prostornom smislu najsavremenijim pozorištem u ovom delu Evrope.